U senci večitog derbija, na stadionu Karađorđe u Novom Sadu, vodila se bitka za treće mesto na tabeli između Vojvodine i Napretka. Domaći su meč počeli u sastavu, Rockom na golu, Meleg Puškarić Paločević, Lakićević Planić Babić, Antić Malovešić Vukasović i Trujić. Trener gostiju Vukrašović odlučio se za sledećih 11 igrača. Petrović, Cvetković Simonović Eskić, Šljivić Vukanović Arivodić, Projić, Tubić, Ndijaje i Gobeljić. U prvom delu igre nije bilo mnogo uzbuđenja, a prvu šansu na meču imali su domaći. Udarac Filipa Malbašića vaše sa serca nije previše namočio Petrovića. Ipak u poslednju minutu prvog poluvremena Malbašić je odigrao dupli pas sa Paločevićem, a potom je uz malo pomoć Šljivića uspeo da savlada golmana gostiju. Filip Malbašić igra najbolji fudbal u karijeri i upisuje 14. pogodak u prvenstvu, a ukupno 18. od početka sezone. Početkom drugog poluvremena, posle centra šuta Nastića, šansu je imao Meleg, ali iz dobre pozicije šutirao preko gola. Tek tada su se probudili gosti, koji su zapretili preko Malka Gobeljića, čiji udarac Planić krenuo u korner. Udarac iz ugla savršeno je izveo bivši igrač Novosađana Alivodić i tako omogućio Nemanji Tubiću da gostima donose izjednačenje. Igrao se 63. minut. Samo minut kasnije, Meleg proigrava Babića, koji imao veliku šansu, ali se istakao golman gostiju Petrović. Čuvar mreže Napretka bio je pozvan u akciju i u 66. minutu, kada je skinuo zicer Melegu na koncentrač od Tanastića, a u nastavku akcije Malbašić je šutirao pored gola. Ti promaše mogli su da budu kažnjeni u 68. minutu, ali je Emil Rockov odbranio udarac Alivodića u situaciji 1-1 ubrzo je kontri gostiju. Nekoliko minuta kasnije, Vukanović je bio u prodoru i pao je sa sercu nakon rizičnog starta Planića, sudija Široki je pokazao da se igra nastavi. A onda je viđena prava drama u poslednjem minutu nadoknade vremena. Posle kornera, loptu je na drugoj stativi sačekao Nikola Trujić koji postiže pogodak. Sudija Široki je pokazao je na centar, ali se ubrzo napravila velika gužva kod pomoćnog sudije Kurčubića. Igrači Napretka smatrali su da je pogodak postignut iz ofsajda, a posle konsultacije sa pomoćnikom, Široki je ostao pri odluci da prizna gol. To je ujedno bio i posljednji detalj na utakmici. Vojvodina je sa 3 boda učvrstila treće mesto na tabeli, a Napredak je prekinuo seriju od 5 uzastopnih pobjeda i prepustio 4. mesto ekipi mladosti.